Ovo su vesti radio televizije Stara Pazova za četvrtak 13. maj. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić preneo je najnoviju prognozu Međunarodnog monetarnog fonda za Srbiju prema kojem će rast BDP-a u 2021. godini iznositi 6%. Izuzetno sam ponosan najnovijom prognozom koju sam dobio od MMF-a da je MMF promenio svoje projekcije za Srbiju. Ranije su govorili da će rast iznositi 5%. Evropska komisija je također promenila prognozu i rekla da će biti 5,3% i sada je i MMF promenio na 6%, rekao je Vučić u kasarni Dedinje, gde je otvoren punkt za vakcinaciju pripadnika garnizona Beograd i članova njihovih porodica. Predsednik Vučić najavio da ga narednih dana čeka niz važnih susreta, a da već sutra u Beograd dolazi slovenački predsednik Borut Pahor. On je rekao da posle toga odmah ide u Brisel, gde ima večeru sa generalnim sekretarom NATO Jensom Stoltenbergom, koja je od velikog značaja. Prema posljednjim informacijama, u danu za nama je od posljedica COVID-19 preminulo još 18 osoba, a registrovano je 901 novih slučajeva. Nadležni poručuju da je epidemijska situacija povoljnija zahvaljujući vakcinama, ali da je i dalje potreban oprez. Na osnovu podataka Zavoda za javno zdravlje u Sremskoj Mitrovici u posljednja 24 sata u Staropazovačkoj opštini ima samo troje novo zaraženih virusom korona, dok je trenutni broj aktivnih slučajeva 195. Usled pada broja novo inficiranih COVID-19 u Staropazovačkoj opštini, COVID ambulanta nastavlja da radi samo u prepodnevnoj smeni i dalje sa dve ekipe medicinara. Vakcinacija i revakcinacija teku po planu. Nove količine ruske Sputnik V vakcine biće dopremljene u Dom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj za potrebe onih koji narednih dana primaju drugu dozu iste, saznaje Radio Televizija Stara Pazova. Na sutrašnjoj sednici kriznog štaba biće urađena detaljna analiza i presek stanja u vezi sa brojevima zaraženih koronavirusom i na osnovu toga donosit ćemo dalje odluke, izjavio je ministar zdravlja Zlatibor Lončar. Ministar je pozvao sve da ne izlaze sa nekim najavama i preuranjenim očekivanjima. Grejna sezona je ove godine produžena s obzirom na to da je zima u početku bila topla, zatim su u februaru usledili ledeni dani i relativno hladno vreme ceo april. Staropazovčani su potrošili više ogreva nego inače, a osjećaju to i na računima. U javnom komunalnom preduzeću Toplana Stara Pazova je protekla grejna sezona počela na vreme, protekla bez velikih havarija, a svoje korisnike su uredno toplotnom energijom snabdevali do 30. aprila. Iako je potrošeno 400.000 kubika prirodnog gasa više nego prošle godine, isplatilo se ulaganje u visokoenergetske efikasne sisteme koji su doprineli tome da se smanji njihovi troškovi, te ne povećava cena krajnjim korisnicima i prve su procene da će ona ostati ista i sledeće sezone. Za fizička lica koji plaćaju po metru kvadratnom cena iznosi 97 dinara, a 121 dinar po metru kvadratnom za poslovni prostor. Direktor Toplane Zoran Vukašinović kaže da je procenat naplate preko 90%, čime sami korisnici omogućavaju da se ulaže u opremljenost kotlarnica u kojima sad predstoji remont kako bi se spremno dočekala sledeća sezona. Pošto se proširuju kapaciteti i sve više korisnika daljinskog grejanja, u planu je nekoliko većih projekata, a jedan od tih je rekonstrukcija toplovoda u naselju Banovci Dunav, za koji su sredstva obezbeđena iz Pokrajinskog sekretarijata za razvoj. Crveni krst Stara Pazova i Zavod za transfuziju krvi Vojvodine organizuju u nedelju 16. maja akciju dobrovoljnog davanja krvi u Novoj Pazovi u prostorijama osnovne škole Rasko Nemanjić Sveti Sava u periodu od 8 do 13 časova. Trojpogodišnja Tara Đokić iz Nove Pazove rođena je u 26. nedelji trudnoće. Bori se sa teškim oblikom cerebralne paralize, Vestovim sindromom, velikim oštećenjem mozga, ima epilepsiju. Mala Tara još uvek ne sedi samostalno, ne hoda, ne igra se, ne govori, jede samo kašastu hranu. Za Tarine prve korake sugrađani u subotu 15. maja ispred Novopazovačke škole organizuju humanitarni bazar od 10 do 15 časova.
Ana Vučković iz osnovne škole Nikola Tesla u Novim Banovcima i Teodora Zorkić iz osnovne škole Boško Palkovljević Pinki iz Stare Pazove osvojile su zlatne diplome u mlađem uzrastu na juče održanoj pokrajinskoj smotri recitatora, dok je zlato u srednjem uzrastu pripalo Tatjani Babinka iz Staropazovačke škole Čmelik. One su se na ovaj način našle među 18 najboljih recitatora u svojim uzrastima. Opština Stara Pazova je ove godine imala 3 predstavnika među najmlađim učesnicima i 4 u kategoriji srednjeg uzrasta. Smotra se ove godine održava online, a sutra će žiri ocenjivati odrasle recitatore, među kojima je čak 6 iz Staropazovačke opštine. Na Staropazovačku pozornicu u petak 14. maja dolazi predstava Brakolomija pozorišta Slavija iz Beograda. Na duhovit, satiričan, živahan i pozorišno uzbudljiv način predstava obrađuje sve najtipičnije probleme u bračnim odnosima, a glavne uloge tumače Kalina Kovačević, Aleksandar Srećković Kubura, Nedat Stojmenović, Bojana Stefanović. Predstava počinje u 20 časova, a ulaz je slobodan. Besplatne karte možete preuzeti na blagaj u pozorišnoj sali svakog radnog dana od 10 do 19 časova, a sve potrebne informacije možete dobiti putem broja telefona 311 022. Broj karata je ograničen zbog epidemiološke situacije. Elektrodistribucija za 14. maj najavljuje elektromontažne radove u Vojki. U vremenu od 9 do 14 časova bez struje će ostati potrošači u sledećim ulicama: Cara Dušana, Dragi Jovanovića, Solunskoj, Vojvode Mišića, zatim potrošači u ulici Branka Radičevića, Radivoja Bukureckog, Vojvode Putnika, Save Kovačevića, Save Čobanovića od brojeva 20 i 21 pa do kraja ulice, zatim potrošači u ulici Živka Uroševića, Bogosava Grujina, Teslinoj i u ulici Partizanskoj. U slučaju loših vremenskih uslova radovi će biti odloženi. Redovnu prolećnu akciju odnošenja kabastog smeća iz svih naseljenih mesta Staropazovačke opštine javno-komunalno preduzeće Čistoća planira i ove godine u maju sa ciljem da se izbegne gomilanje otpada pored kontejnera, ali i da izađu u susret s građanima koji imaju problem odlaganja kabastog otpada. Već u subotu 15. maja kabasti otpad će biti odvožen iz Nove Pazove, Vojke i Krnješevaca. 22. maja kabasti otpad mogu izneti stanovnici Stare Pazove i Golubinaca, dok će 29. maja Čistoća biti u Podunavlju. Pod kabastim otpadom podrazumeva se stari nameštaj, mali i veliki uređaji, madraci, peći, bicikli, kovčezi i slično, i potrebno je da se isti iznesu ispred kuće do 7 sati ujutru na dan odnošenja. Mole se građani da ne iznose šut i građevinski otpad. Odbojkaški savez Srbije doneo je danas odluku da ulogu tehničkog organizatora završnice juniorskog prvenstva Srbije za odbojkašice dodeli odbojkaškom klubu Jedinstvo iz Stare Pazove, koje će biti održano 21., 22. i 23. maja. Na turniru trenutno je prijavljeno 9 ekipa, međutim u završnici postoji mogućnost da bude i 12. Ono što je svakako posebno značajno u ovom sportu na lokalu jeste da će se takmičiti dva kluba iz opštine Stara Pazova, a to su Jedinstvo i Omladinac iz Novih Banovaca. Prvenstvo Srbije igraće se u Staroj Pazovi u hali Park i u hali u ulici Branka Radičevića, gde Jedinstvo inače igra svoje superligaške utakmice. Utakmice za treće mesto i finale igraće se 23. maja u hali u ulici Branka Radičevića. Prema prognozi za narednih 7 dana u Srbiji će biti promenljivo oblačno, mestimično sa kratkotrajnom kišom, pljuskovima i grmljavinom. Očekuje se temperatura oko prosečnih vrednosti od 18 do 23 stepena. Pratili ste vesti za 13. maj. Hvala vam na pažnji.